Proteklog vikenda odigrane su utakmice 10. kola zone Istok. Fudbalski klub Svrljig u ovom kolu bio je gost ekipe Nemetali iz Donje Bele Reke, koju je savladao postigavši čak 11 pogodaka, dok domaća ekipa na ovoj utakmici nije postigla ni jedan pogodak. Pogodke za Svrljižane postigli su Marko Stefanović, Toplica Đorđević, Nemanja Milosavljević i Vukašin Petrović. Rezultat 0:11 svrljiškim fudbalerima doneo je nova 3 boda, čime su oni ponovo došli do prvog mesta na tabeli zone Istok. U 11. kolu, koja se igra sledećeg vikenda, fudbalski klub Svrljig biće domaćin ekipi Rtanj iz Boljevca, koja se trenutno nalazi na 5. mestu na tabeli zone Istok.